U posljednje 24 sata nije bilo laboratorijski potvrđenih novoobolelih lica u Valjevu. U posljednje 24 sata u Mionici je laboratorijski potvrđeno jedno novoobolelo lice, a u ostalim opštinama okruga nije bilo novoobolelih. U COVID ambulanti Valjevskog doma zdravlja pregledane su 52 osobe sa respiratornim infekcijama. Uzeto je 15 briseva, a radi i COVID dečija ambulanta. U prijemno-urgentnom centru opšte bolnice pregledano je 5 sumnjivih i verovatnih slučajeva na COVID-19. Nije bilo hospitalizacije i nisu uzimali briseve. U Zavodu za javno zdravlje, gde se istražuju kontakti sa laboratorijske potvrđenim licima, uzeto je 26 briseva. U kućnim uslovima se leči 22 sugrađana.